Poslaniče Ibrahimoviću, imate riječ, vaše uvodno izlaganje. Poštovani predsjedniče sa saradnicama, poštovani predstavnici vlade, kolegice i kolege poslanici, poštovani građani, draga dijaspora. Na početku dozvolite mi da čestitam nastupajuće blagdane pripadnicima katoličke veroispovesti i da ih provedu u zdravlju i veselju. Kada pričamo o predlogu zakona o budžetu, zasigurno to je tema zadnjih desetak dana, a i danas najaktuelnija u našoj državi. Naravno i pripadamo tomu jer se radi o najvažnijem zakonu u državi. I ukoliko on realno, stručno planiran, onda ćemo imati i realizaciju budžeta, imat ćemo ekonomsku i fiskalnu održivost, a samim tim i bolji standard i razvoj naše države. Kao što je neko rekao ovdje, ovaj prilog budžeta treba jasno da nam prikaže realne planove vlade na poziciji prihoda, ali tako i na poziciji rashoda, odnosno investicije. Sa pozicije Bošnjačke stranke čini nam se da su oba polja diskutabilna i čini nam se da oba polja ne dozvoljavaju, da ne oslikavaju nam realnost, odnosno da oba polja ne mogu zadovoljiti onu potrebnu izbalansiranost. Ako tome damo da ovako planirani budžet, koji mnogi stručnjaci zovu spisak želja, da ne idem dalje, azarderski, populistički, da će ovaj planirani budžet biti podložen i uvećanju za desetine miliona eura zbog određenih mandata, zbog ozbiljnosti ovog doma, ne želim reći zbog ucenjivačkog kapaciteta pojedinih klubova, onda ovaj budžet, vjerujem, niko od nas ne može nazvati realnim, održivim, pa da kažem i samim tim ostvarivim. I ja vjerujem, svi kolege, dragi koleginice od nas, da ćemo se saglasiti. Da svi vjerujemo da ovaj planirani budžet nije real. I u razgovorima sa ekonomskim stručnjacima i oni su saglasni. Ali vidite, gle čuda, čak postoji da će ovakav budžet proći u ovom parlamentu. Znači, budžet za koji kažu stručnjaci da je hazarderski, populistički, neostvariv, ono, imamo ovdje šansu, neko kaže neće. Ja sam zato da se vrati ovaj budžet, prilog budžeta, pa da razgovaramo i da napravimo jedan kvalitetan prilog budžeta, zakon o budžetu koji će doprinijeti zasigurno bolje građanima. Ali ono što još jednom moram poručiti, ovakav prilog budžeta, ponavlja, ne možemo reći da je realan, da je održiv. I ponavljam, ono gdje ne bi prošao ovakav prilog budžeta u nijednoj državi, ovdje neko kaže da treba da prođe. Ali vidjet ćemo ovih narednih dana šta će se desiti. Vjerujem da će se ovo može popraviti i kroz amandmane i da vidimo kako ćemo dobiti taj prijedlog budžeta. Kada pričamo o fiskalnoj stabilnosti, ponovo kažem, svi su saglasni da je upitna sa ovakvim prijedlogom budžeta. Da je upitna privredna aktivnost. Poslušajmo one koje su direktno uključene u našu ekonomiju. Poslušajmo privredne. Moramo i poslušati, jer u suprotnom ćemo doći do onoga što ne želi niko. Doći će do pada ekonomske aktivnosti, doći do rasta nezaposlenosti, rasta sivog tržišta i rada na crnom. Samim tim znamo šta dolazi u sto, a otpuštanje s posla, umanjenje plata, penzija itd. itd. Vjerujem da niko to ne želi od nas, dragi kolege. I kada pričamo o privrednicima, da li je neko pitao kako će privrednici izaći iz ovako planiranih ekonomske ambijenta koju planira aktuelna većina? Neko je i rekao ovdje od kolega, ako su do sada privrednici plaćali, onda su trošili privrednika za jednog radnika koji je primao minimalnu zaradu 250 eura, iznosilo 410 eura, kako će izdržati utakmicu privrednici ako bude minimalna zarada 450? Znači, morat će njihovi troškovi za jednog radnika će iznositi 565 eura. I šta dobijamo na drugoj strani?
Vamo imamo privrednike koji će možda zatvoriti svoje poslovanje, možda će otpustiti određeni broj radnika i ono što naravno niko ne želi, smanjit će satnicu da bi izbjegao neto zaradu. Vjerujem da to nikome od nas ne treba. Zato mi u Bošnjačkoj stranci smo toga da se držimo onoga što je predložio Međunarodni monetarni fond. Da se radi fazno, da izađemo iz ove COVID situacije i tako postepeno uvećavamo i završavamo ove stavke koje ste vi htjeli da preskočite ovim prijedlogom budžeta. Ali da ne bude nejasnoća ovdje, poštovane kolegnice i kolege, poslanici Bošnjačke stranke će podržati prijedlog za izmjene zakona o radu, odnosno o povećanju minimalne zarade. Ali ovdje sve nas upozoravam da se dobro razmislimo kako posljedice može da izazove ovakav prijedlog zakona o budžetu. Neko od kolega ovdje rekao o lokalnim samoupravama, tako da ne želim mnogo zadržim, ali zasigurno ne mogu ostati ravnodušan ako je neko čuo poruke predsjednika opština da je ugrožena likvidnost lokalnih samouprava, a posebno na sjeveru. I kada pričamo o sjeveru, ovdje ću biti slobodan ponovo sve nas da podsjetim. Decenijama se država, odnosno vlast, odnosila maćenski prema opštinama na sjeveru. I onim opštinama gdje žive manje brojni narod. Da ne bude da ovdje predstavnici Bošnjačke stranke pričaju samo o sjeveru. Mi ne mislimo samo na Bošnjake, mislimo na sve građane Crne Gore. Ali je simptomatično da najlošije žive građani u onim opštinama gdje žive manje brojni narod. A najklatatiji primjer je opština Lucin. Zamislite, to je jedina nerazvijena opština na primorju. I ono što odavde želim da kažem, da je Bošnjačka stranka uspjela u prethodnom mandatu da ukrene pažnju na sjever, što je uzrokovalo i jačim investiranjem put sjever. Ali šta se dešava? Ponovo, Rožaje, Plav, Petnica, Gusinje, pa jednim dijelom bilo ponovo je zakinuto što se tiče kapitalnog budžeta investicije prema sjeveru. Neko će reći investiram, ali zadnji prošlogodišnji prilog budžet i ovaj budžet zasigurno su zaustavili investicije na sjeveru. Ne može se sjever, poštovane kolege, razvijati bez snažne i ekonomske reakcije države. Moramo otvoriti sjever. Moramo završiti skijalište na Sredi Muhaju. Da bismo zadržali one mlade ljude koje, vjerujte, već sad se raspituju i pakuju kofere da idu za inostranstvo. Moramo zaustaviti sve one mlade iz Plava, oni što je ostalo iz Gusinja, moramo izustaviti. Moramo građane Petnice zaustaviti da ne odu. Tuzi, Ulcinja. To je odgovornost i nas u ovom parlamentu, poštovane kolege. Ali država mora biti taj generator razvoja sjevera. Žao mi je što je ova vlast prethodnim budžetom, ali evo i ovim sadašnjim, zaustavila izgradnju tih kapitalnih infrastrukturnih projekata. Jer ti kapitalni infrastrukturni projekte su šansa za sjever. Samim tim bi se razvio turizam, a turizam je zasigurno, ponavljan, generator razvoja opština na sjeveru. Time bi se uposlili novi mladi ljudi. Time bi, ponavljam, novi investitori shvatili da država želi ravnopravnu konkurenciju i da želi u pravom smislu razvoj sjeveru. Nažalost, ponavljam, ova vlada, odnosno vladajuća većina je dosljedna kao i prošle godine, zasigurno je, nije mislila na razvoj sjevera. I ovdje čuo sam od nekih iz vlasti, pa evo, statistički po glavi stanovnika, po opštinama je ulagano. A predlaže se ulaganje. Poštovani predstavnici vlade, zasigurno ne možemo tako gledati razvoj opština koje su nerazvijene. Ja odavde prije svega želim građanima Budve da kažem da sam srećan što se Budva razvija. Ali ne možemo na osnovu ovakve statistike gledati razvoj primjera Budve i razvoj Petnice. U Budvi je u prethodnih 15-20 godina uloženo na stotine milijona eura, a u Petnici u zadnjih 100 godina uloženo par milijona eura.
ovaj budžet nije razvojni, on je potrošački, ali mora biti ipak više usmjeren prema sjeveru. I na samom kraju želim da vam pročitam ovo kakva je situacija na sjeveru. Samo kroz par podataka. Ali svi smo svjesni da nema razvoja Crne Gore bez ravnomjernog regionalnog razvoja. Tako, ako je sada nerazvijen sjever, zasigurno će vući i srednji i južni dio Crne Gore. Počet ću od nezaposlenosti. U decembru 2020. godine do danas 2022. godine, znači imamo porast nezaposlenosti, evo primjera za Rožaj, za 1455. Jedna općina koja ima fizički 16.000 ljudi, za 1455. Plav za ove dvije godine, 214 je nezaposleni. Za Berane 456. Za Bijelo Polje 809. Za Plužine 27. Ako uzmemo statistiku, vidjet ćemo koliko je manje. Ja ću vam reći ovdje, evo, iskoristit ću priliku, pošto ćemo oduzeti od vremena, uvaženi predsjedniče. Prije neki dan sam čuo da je iz Pljevalja otišlo 17 momaka na privredni rad u Njemačku. To je moj dobri prijatelj, ova kao da iz Podgorice otišlo preko 1000 ljudi. Tako da mi je žao što i u Plužinama se ovo dešava. U Ulcinju 229 stopa nezaposlenosti. I evo samo na kratko i da ne čitam ovdje. Migracije unutar Crne Gore. Znači unutar Crne Gore. Nije uračunato oni mladi ljudi koji su otišli da žive, rade, stvaraju sebi bolji život i svoje porodici van granica Crne Gore. A najteže je kada su, pročitao sam neđe lijepo, kada su pitali nekog šta je crnje od gavrana. Rekli su srce onoga koji je napustio svoje ognjište. Tako da ljudi moramo uvažiti svakog onog koji planira da ide i da pokušamo da ga ubijedimo, da veruje u ovu državu, da može da ima život evropski u ovoj državi, ali ne sa ovakvim prijedlogom budžeta. I samo na kratko, migracija unutar države. Rožaj, minus 142 je otišlo. Ovo je iz 2000, prije godinu dana. Pljevlja, 166. Petnica, 38. Gusinje, 17. Bijelo Polje 351 i tako dalje i tako dalje. Ovo su strašni podaci za uzbunu. I na samom kraju, hvala vam uvaženi predsjedniče, da budemo jasni ovdje. Ja vjerujem da svako od nas želi da se ostvari ovo što poručuju predstavnici vlade. Znači, svi volimo znači, socijalne programe, želimo razvoj države, ali moramo biti odgovorni i iza toga mora stati jedna realnost, odnosno privredna aktivnost. Poslanici Bošnjačke stranke zasigurno su za evropski standard, za evropski kvalitet života građana, ali iza toga moramo imati privrednu aktivnost. I na samom kraju, naravno, jesmo za Europu, ali nismo za Europu sad do marta ili teško do aprila, nego smo za Europu dugoročno. A moći ćemo stići do toga cilja samo ako vratimo ovaj prijedlog zakona o budžetu, otvorimo javnu raspravu i dobijemo kvalitetan budžet koji će zasigurno biti zamajac razvoja Crne Gore. Zahvaljujem. Zahvaljujem vam, uvaženi potpredsjedniče.